Gospodin Vehabović, kandidat je stranke za Bosnu i Hercegovinu za upražnjenu poziciju šefa odjeljenja za zdravstvo Brčanske vlade. Predstavnici Jadranka grupacije sa Malog Lošinja u Brčkom predstavili uslove zapošljavanja u njihovim turističkim objektima za vrijeme odlazeće turističke sezone. Brčanskom tužilaštvu danas u nadležnost predata tri lica, uhapšena zbog sumnje da su otjeli Edina Zajćirovića, posljednji put viđenog 17. novembra. U studiju večeras sa vama Dragana Lukić. Dobroveče, poštovani gledaoci, pratite Objektiv. Vijeće stranke za Bosnu i Hercegovinu iz Brčkog jednoglasno je donijelo odluku da gradonačelniku Siniši Miliću predloži Majazudina Vehabovića za novog šefa odjeljenja za zdravstvo i ostale usluge, potvrdio je Hit televiziji predsjednik vijeća Zijad Nišić. Nišić je rekao da je prijedlog sa biografijom Vehabovića upućen danas u kabinet gradonačelnika i da očekuje da će novo imenovanje biti riješeno u najskorije vrijeme. On je pisanje pojedinih portala da je za novog šefa u resoru zdravstva predložen aktuelni glavni koordinator vlade Sead Šadić, ocijenio kao svojevrsno spinovanje. Predstavnici Jadranka grupacije hotelijersko-trgovačkog i turističkog dioničarskog društva sa Malog Lošinja predstavili su se danas zainteresovanim Brčacima te im pojasnili uslove sezonskog zapošljavanja u njihovim turističkim objektima u vrijeme naredne sezone. Kuvari, konobari, recepcioneri, vozači i sobarice samo su neka od zanimanja koja će im trebati za iduću turističku sezonu. Ljudi sa ovih prostora su poznati kao vrijedni i odgovorni radnici i zato smo ponovo danas tu, kažu predstavnici hotelijersko-trgovačkog, turističkog i dioničarskog društva Jadranka grupacija sa Malog Lošinja. Stigli su u Brčko da se predstave zainteresovanim Brčacima koji bi željeli da rade u turizmu. Prisutni su bili i oni koji su već radili prošlu sezonu i sada su došli da produže ugovor o nastavku angažmana. I imamo samo pozitivna iskustva s njima. Neki su počeli u trećem mjesecu, neki su još uvijek tamo, neki koji su dobili ugovore na duži period i sezona je bila jako uspješna, zahvaljujući prije svega našim djelatnicima i kvaliteti usluge koju smo svi skupa ponudili našim gostima. Iako svjesni činjenice da se situacija na tržištu mijenja i da i ovdje treba radne snage, jer sve više mladih odlazi van Bosne i Hercegovine za boljim poslom, menadžeri iz ove turističke grupacije ipak smatraju da polako prolazi vrijeme jeftine radne snage. To je jedna tržišna utakmica. Tko ponudi bolje uvjete? Ono što je pozitivno da oni koji svega toga profitiraju su upravo djelatnici, jer mi kao kompanija na to odavno ukazujemo. Ukazujemo na tu situaciju i već smo se bili pripremili na to. Znači, treba povećati budžet plaća, treba ljude bolje platiti, treba ponuditi bolji smještaj, treba ih dobro tretirati i sve će biti u redu. Kažu da ovoj grupaciji treba oko 900 radnika raznih profila, tako da svako može da pronađe sebe u tom poslu ukoliko je vrijedan i posvećen poslu za koji se opredijeli. Mi upražnjujemo sve naše resurse i znanje kako bi ti ljudi nakon što rade kod nas, prije nego što dođu radi kod nas, znači prođu određenu edukaciju i onda steknu nova iskustva u radu sa našim mentorima, jer dodjeljujemo mentore na početku. Nakon toga djelatnik samostalno obavlja svoj posao i sigurno se vrati kući sa više znanja i sposobnosti nego što je otišao. Naravno da je većinu zainteresovanih danas za ove poslove, osim radnih uslova, zanimala i zarada. Teško je bilo odgovoriti precizno za svako zanimanje, s obzirom da je cijela lepeza profila koji će trebati za narednu turističku sezonu. No u usporednom smislu, svi su mogli da dobiju odgovor koji će većinu vjerojatno opredijeliti da se okušaju u jadranskom turizmu. Recimo da je plaća barem tri puta veća koliko sam ja informiramo o plaćama ovdje. Barem tri puta je veća i uz to se može još i dobro zaraditi ako netko želi odraditi koji prekovremeni sat. Ako je netko sposoban konobar, naravno da će dobiti nekakvu nagradu za to od gostiju. I obezbjeđujemo stan, hranu, smještaj. Naš djelatnik nema potrebe ništa da potroši sa strane. Jedan od uslova koji se traži kod većine zanimanja jesu strani jezici, s obzirom da se s jedne strane radi o firmi koja je orijentisana na luksuzni turizam i koja mora da prati visoke standarde, naročito u pogledu kvaliteta usluge, jer su u pitanju hoteli sa 4 i 5 zvjezdica, visoko rangirani kampovi i trgovine, a s druge strane najveći broj gostiju je upravo iz inostranstva. Savjetujem svima
jer to nije nekakav napor koji će djelatnik uložiti samo radi nas. To će mu svakako ostati i on postaje vrijedniji i kvalitetniji, a znanje jezika je neophodno. Jer će, mislim, logično, situacija je takva da naši gosti su uglavnom stranci i svakako je potrebno se znati i moći korektno sporazumijevati s njima. Recimo, engleski i njemački. Engleski i njemački su nam udarni jezici. A naravno da je svakako dobro došlo da poznaje još neki jezik. Ne treba iz vida ispustiti ni podatak da je Jadranka grupacija 2015. godine proglašena najboljim poslodavcem u Hrvatskoj i to upravo u pogledu prava koje obezbeđuju za svoje radnike. Brčaci koji tamo već rade mogli su da potvrde da se za 4 godine gotovo nije ništa promijenilo u smislu uslova rada. Dosta su nam pružali, stvarno, samog smještaja, od hrane, od uslova koje smo imali, imali smo svaki dan neko novo učenje, prezentacije od samih vina, kava i mnogo toga. Zatim imali smo obavezno, da mnogi ne misli da nema dana slobodnog, imali smo dan slobodan, 8 sati se radi, sve prekovremeno je plaćeno i stvarno imali smo dosta zainteresovanja. Od samog učenja, pa tako želimo i ovu sezonu isto to da uradimo. Bio sam prošle godine u Jadranka trgovini radio, u Malom Lošinju, imam jako dobra iskustva. Sve je pozitivno, zaista korekt su ljudi, ispoštovali su sve što su obećali. Hrana, smještaj, plaće, prekovremeni, sve je isplaćeno, znači nikakvih problema nije bilo. Pored današnje prezentacije najavljena je još jedna posjeta Brčkom poslije nove godine, gdje će zainteresovani koji su danas propustili priliku moći da se detaljnije upoznaju i prijave za sezonski angažman. Tužilaštvo Brčkog distrikta u nadležnost su predate 3 osobe koje su uhapšene pod sumnjom da su oteli Edina Zečirovića, koji je posljednji put viđen 17. novembra. Sekretar tužilaštva Samir Beganović potvrdio je za televiziju Hit da se osumnjičeni nalaze u Bačanskom tužilaštvu. On je rekao da je u toku 24-časovno zadržavanje, a da će postupajući tužilac nakon saslušanja da odluči hoće li od sudije za prethodni postupak zatražiti mjeru određivanja pritvora. Kako je ranije javio Dnevni Avaz, hapšenje 3 osumnjičenih obavljeno je u koordinaciji Policijske uprave Tuzlanskog kantona i Policije Brčkog distrikta. Prema pisanju ovog lista postoje brojni dokazi i tragovi da je Zajčirović nakon premlaćivanja najvjerovatnije mučen, a potom bačen u rijeku Savu i za njegovim tijelom se još traga. Za sada su nepoznati motivi otmice Edina Zajčirovića. A u nastavku slijede vijesti iz Bosne i Hercegovine i regiona. Predstavnički dom Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine potvrdio je imenovanje Zorana Tegeltije za predsjedavajućeg savjeta ministara. Za je glasalo 28 poslanika, protiv je bilo 8 i 2 poslanika su bila uzdržana. Jedna od mojih prvih aktivnosti bit će zajednički sastanak sa predsjednikom Vlade Republike Srpske i premijerom Federacije Bosne i Hercegovine s ciljem iznalaženja modaliteta za čvršću i redovnu saradnju na institucionalnom nivou. Namjera mi je da uvedemo praksu redovnih kvartalnih sastanaka, jer sam siguran da ćemo kroz zajednički rad i otvoren i konstruktivan dijalog uspjeti da prevaziđemo mnoga otvorena pitanja, konstatovao je Tegeltija u svom ekspozeu. Tegeltija je potvrdio da će sutra početi konsultacije o sastavu savjeta ministara i izrazio nadu da će do nove godine biti izabran novi saziv. Poslanik SDS-a u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Mirko Šarović izjavio je danas u Sarajevu da SDS nije zadovoljan ekspozeom predsjedavajućeg savjeta ministara Zorana Tegeltije. Mislimo da ovo u suštini nije bio pravi ekspoze, nego više smjernice. Nezadovoljni smo sa ovim što smo čuli od Tegeltije, koji nam danas nije ni odgovorio na naša pitanja, rekao je Šarović novinarima nakon potvrđivanja imenovanja Zorana Tegeltije za predsjedavajućeg savjeta ministara. Šarović je izrazio sumnju i u dobar rad novog saziva savjeta ministara. Pravni ekspert Reinhard Pribe predstavio je Europskoj komisiji izvještaj nezavisnih eksperata o vladavini prava u Bosni i Hercegovini, u kojem se ukazuje na niz duboko zabrinjavajućih nedostataka, saopšteno iz Europske unije. Europska unija pozdravlja ekspertski izvještaj i poziva sve političke lidere u Bosni i Hercegovini, nadležne vlasti i pravosudne institucije, da se odmah počnu baviti ocjenama iz dokumenta i odgovarajućim ključnim prioritetima koji su identifikovani u mišljenju komisije. Riječ je o izvještaju eksperata koji je rezultat inicijative Europske unije za pojačano praćenje vladavine prava u Bosni i Hercegovini, koja se u toku ove godine bavila uzrocima nedostataka u ovoj oblasti u okviru mišljenja komisije o zahtjevu Bosne i Hercegovine za članstvo u Europsku uniju.
Ministar za ljudska prava i izbjeglice u Savjetu ministara u tehničkom mandatu Semiha Borovac i komesar za ljudska prava Savjeta Europe Dunja Mijatović zaključile su danas da improvizovani kamp za migrante Vučijak u Unsko-sanskom kantonu treba hitno da bude zatvoren. Borovčeva je tokom sastanka u Sarajevu iskazala spremnost resornog ministarstva da u izbjegličko-prihvatnom centru Salakovac kod Mostara bude obezbjeđen smještaj za maloljetnike bez pratnje koji su evidentirani u kampu Vučijak, saopšteno iz Ministarstva za ljudska prava i izbjeglice. Ona je Mijatovićevu informisala o aktivnostima ministarstva u kontekstu povećanog priliva migranata u Bosni i Hercegovini. Ministar bezbjednosti u Savjetu ministara u tehničkom mandatu Dragan Mektić izjavio je da je danas dostavio Ministarstvu unutrašnjih poslova Republike Srpske spisak imena lica čiji se povratak sa stranih ratišta u Bosnu i Hercegovinu očekuje narednih dana. Sticajem okolnosti poklopilo se da je šef za borbu protiv terorizma bio u Sarajevu i lično sam mu predao, rekao je Mektić novinarima, navodeći da nije znao da MUP Republike Srpske nema ta imena. On je istakao da ne vidi nijedan problem da sve bezbjednosne agencije u Bosni i Hercegovini, uključujući MUP Republike Srpske, imaju taj spisak. Mektić je potvrdio da je u grupi čiji se povratak sa sirijskog ratišta ovih dana očekuje 9 lica za kojima su raspisane međunarodne Interpolove potjernice i koja će odmah po dolasku biti uhapšena i predata tužilaštvu jer im je već određen pritvor. U rudniku i termoelektrani Ugljevik danas je u probni rad pušten sistem za odsumporavanje vrijedan 80 miliona evra, koji ovog energetskog giganta Republike Srpske čini najčistijom elektranom u regionu. Projektni menadžer za izgradnju sistema odsumporavanja Zlatko Malović rekao je novinarima da je to kruna napora koje su u ovaj važan projekat uložili preduzeće i elektroprivreda Republike Srpske. Uz vrlo povoljan kredit vlade Japana i sa japanskim konzorcijumom Mitsubishi Hitachi Power System kao izvođačem, Tijekom ovog projekta otklonjene su sve potencijalne opasnosti koje su rasle sa zaoštravanjem legislative po pitanju ekologije u odnosu na ugovorene obaveze prema Evropskoj energetskoj zajednici i domaćoj legislativi, istakao je Malović. Omladinski centar Vermont 5. decembar, Međunarodni dan volontera, obilježio je organizovanjem edukacije za volontere u okviru projekta socijalnog uključivanja djece i socijalno i materijalno ugroženih porodica. Direktor Vermonta Damira Denković kaže da je u pitanju aktivnost koja se već 16 godina provodi u cijeloj Bosni i Hercegovini i da su ostvareni rezultati evidentni. Direktor Omladinskog centra Vermont Damir Radenković naglašava da nije u pitanju jedan od jačih, inače brojnih, projekata ove nevladine organizacije, ali on svakako jeste osoben u smislu njegove humane i socijalne dimenzije, jer je utemeljen na naglašenom ljudskom odnosu između starijeg brata ili sestre, kako je to uobičajeno reći, za volontere koji će biti angažovani i lica kome je pomoć potrebna. U Brčkom to istina radimo prvi put, dodaje Radenković, ali s obzirom da smo imali puno drugih aktivnosti u kojima je suština bivala također u tome da se pomoć onima kojima je to potrebno ostvaruje kroz prisne i neposredne ljudske kontakte, nemamo sumnju u to da posao koji započinjemo neće biti uspješno realizovan. U suradnji sa Fondacijom za mentorske programe u Bosni i Hercegovini i Brčko se odlučilo za jedan projekat koji već 16 godina egzistira u našoj zemlji. 8 gradova je za ovu godinu odabrano, među njima i Brčko distrikt i Omladinski centar Vermont, da najmlađima socijalno ugroženih kategorija uljepšamo njihov život u našem gradu. Radenković je i pojasnio suštinu i karakter ovog projekta. Pokušat ćemo socijalno ugroženim kategorijama obezbijediti, uslovno rečeno kako mi kažemo, starijeg brata ili stariju sestru, ne bili s njima proveli jedno zajedničko vrijeme, nekih 2 do 3 sata sedmično, u druženju, u igri, u razonodama, da odemo na kaficu, da odemo na kolače, da odemo u pozorište, da posjetimo neke događaje koji se dešavaju u Brčko distriktu i jednostavno da se zbližimo sa tom djecom. Radenković potvrđuje da se ovogodišnji Međunarodni dan volontera u Brčkom obilježava u jednom veoma povoljnom ambijentu, jer je činjenica da distrikt prednjači i po broju onih koji su spremni da vlastitim trudom i radom pomognu drugima na humanoj volonterskoj osnovi i ambijentom u kome za volontere ima posla. Omladinski centar Vermont ima nekih 60 volontera u svojoj bazi podataka, imajući u vidu da u Brčkom ima 760 nevladinih organizacija, koliko god da ima volontera malo je, imajući u vidu da svih 760 organizacija u stvari ne postoje i ne rade, nema toliko volontera.
Jedan od mladih volontera koji će učestvovati u realizaciji ovog projekta kaže da sama činjenica da u ovoj priči prepoznaje priliku da se druži sa vršnjacima kojima je druženje potrebno i kojima to može biti način da rješavaju neke svoje probleme utemeljene prije svega u vidnoj društvenoj isključenosti do koje je došlo sticajem određenih okolnosti, za njega jeste dovoljna satisfakcija za trud koji će uložiti. Ta djeca nisu imali u mnogo čemu priliku da iskuse te neke blagodati koje su nama svakodnevica i u suštini taj neki osjećaj da možeš nekome na neki način promijeniti pogled, putanju, sam te po sebi motiviše da budeš jednostavno tu i da volontiraš. 5. decembar, Međunarodni dan volontera, svjetski je praznik onih koji dobrovoljno bez nadoknade služe društvu i njegovim pojedincima. Uspostavljen je 1985. godine kao institucionalizacija sjećanja na prvi program Ujedinjenih nacija posvećen volonterima deceniju ranije. Ovaj datum danas je u Brčkom obilježio veći broj nevladinih organizacija i drugih institucija koje se volonterizmom i volonterima na bilo koji način bave. Povodom obilježavanja 5. decembra Međunarodnog dana volontera, Gradska uprava u Bijeljini uručila je priznanja volonteru godine. Uručene su i zahvalnice pojedincima, organizacijama, udruženjima građana za volonterske aktivnosti od značaja za grad. Za volontera godine proglašena je 17-godišnja Angelina Filipović, koordinator lokalnog tima Asocijacije srednjoškolaca Bosne i Hercegovine. 9 godina za redom Gradska uprava u Bijeljini dodjeljuje priznanja za volonterski aktivizam. Titulu volontera godine ponijela je gimnazijalka Angelina Filipović, koju je predložio lokalni tim Asocijacije srednjoškolaca BiH, čiji je ona i koordinator. Ona je putem projekata uspjela da stigne do Ujedinjenih nacija i učestvuje u dijalogu o položaju mladih na ovim prostorima. Filipovićeva je član i volonter i mnogih drugih udruženja i organizacija. Ona se bavi neformalnim obrazovanjem djece u dnevnom centru Otaharin i smatra da je njen doprinos u toj oblasti itekako značajan za grad. Otaharin je dnevni centar gdje ja volontiram već 2 godine i uspijevam da s malim koracima pomognem malim intelektualcima i pored toga stavljam neki svoj lični benefit i neki svoj lični uspjeh. Mi u njenom centru uspijevamo da im malo to znanje proširimo i pomognemo im da shvate ono što su u školi u stvari njima predoči. Priznanje grada Bijeljine za volonterizam dobila je Ivana Stevanović, koju je predložilo Udruženje žena Arta. Osim humanitarnog rada, ova vrijedna žena vodi i aktiv mladih s invaliditetom, koji se nalazi u sklopu koalicije Kolosi. Stevanovićeva se može pohvaliti dugogodišnjim volontiranjem. Vodila sam psihološke radionice za djecu i mlade sa posebnim potrebama i sa poteškoćama u razvoju, a ispred koalicije Kolosi radim na poboljšanju položaja osoba sa invaliditetom u našoj lokalnoj zajednici. Smatram da mi koji dajemo svoj doprinos lokalnoj zajednici zapravo razmišljamo globalno, jer je bitno da mi možemo nešto da učinimo ovdje kod nas u Bijeljini. I jako mi je drago što je Gradska uprava i grad Bijeljina prepoznala volonterizam kao nešto što je važno za budućnost. Bijeljina ima volonterski servis u kojem je registrovano oko 200 volontera. Trenutno se volonterizmom bave uglavnom mladi ljudi, ali iz Odjeljenja za društvene djelatnosti grada Bijeljine apeluju i na starije osobe da se uključe u određene aktivnosti. Mnogo je lijepo kad mi organizujemo nešto, a možda u gradskoj upravi ili nekoj drugoj instituciji ili organizaciji nema dovoljno ljudi koji mogu da pomognu. Tu su naravno naši volonteri. Kad smo imali one užasne poplave, volonteri su bili ti koji su zaista dali maksimum svoju u rješavanju tih kriznih situacija i još mnogo, mnogo različitih situacija gdje zaista možemo da očekujemo pomoć. Ljudi su stvarno, mislim, u tim možda najkritičnijim trenucima su najbrojniji. Ove godine priznanja za volonterski aktivizam dobile su još i Jelena Vukčić-Lukić ispred streljačkog kluba ORO i Branka Stanojlović, koju je predložila Gradska organizacija zarobljenih poginulih boraca i nestalih civila. Povodom obilježavanja Međunarodnog dana lica sa invaliditetom, šamačko rukovodstvo je danas organizovalo prijem za predstavnike invalidskih organizacija koje djeluju na ovom području. Razgovarano je o najvažnijim potrebama ove kategorije stanovništva i načinima na koji ih ova lokalna zajednica može riješiti.
Predstavnici Udruženja građana za pomoć osobama sa posebnim potrebama istakli su probleme sa kojim se suočavaju, očekujući da lokalna zajednica reaguje u skladu sa mogućnostima. To su učinili ratni vojni invalidi. To su arhitektonske barijere, onda imamo kada dijete završi osnovnu školu, ne može dalje da se školuje, može samo da ide u centar za štitme u Banja Luku, što je za neke daleko, jer ta djeca su dosta i vezana za roditelje. Znači imamo problem sa mjestima koja su označena za invalidna lica. I tu se nesavjesni vozači parkiraju, ko je nadležan, šta je, ne znamo, načelnik je rekao da će i to vidjeti. Problema drugih ima, ali to je već na državnom nivou. Načelnik Šanca Đorđe Milićević smatra da je opština u proteklom periodu dala značajan doprinos u poboljšanju položaja ove kategorije stanovništva. Između ostalo, kako je rekao, to je učinjeno i kroz pravilnik o podsticajima u zapošljavanju. Uveli smo da lica na području opštine Šamac koja zapošljava invalidna lica imaju podsticaj po zaposlenom radniku, što u nekom prethodnom periodu nije bilo. U proteklom periodu obezbedili smo da parking na području grada ne plaćaju osobe i lica sa invaliditetom. To u narednom periodu, danas smo dogovorili da to bude i da to važi i za udruženje djece sa posebnim potrebama na području grada kada je riječ o parkingu. Na današnjem prijemu naglašeno je da će i u budžetu za narednu godinu biti novca za rad invalidnih udruženja. Tako smo za udruženje ratnih vojnih invalida predvidjeli grant od 4000 konvertibilnih maraka, a za udruženje djece sa posebnim potrebama grant od 4800 konvertibilnih maraka. Pored ta dva granta želim napomenuti da i boračka organizacija kao i svake godine ima svoj grant, on iznosi 56000 konvertibilnih maraka, ali i kroz jednokratne pomoći koje se dodeljuju i ratnim vojnim invalidima od prve do četvrte kategorije imamo grant koji ukupno iznosi 58000 konvertibilnih maraka. Predstavnici invalidnih udruženja istakli su dobru saradnju sa opštinom i javnim institucijama, posebno sa Domom zdravlja i Centrom za socijalni rad. Broj oboljelih od varičela, odnosno ospica u Brčko distriktu, povećan je u odnosu na prethodni period u ovoj godini. Međutim, iz higijensko-epidemiološke službe kažu da razloga za brigu nema, jer je to uobičajena situacija početkom prvih hladnih dana. Zbog temperaturnih oscilacija tipičnih za ovaj period, u porastu je broj viroza na području distrikta Brčko. Tokom novembra mjeseca i u prvih nekoliko dana decembra u higijensko-epidemiološkoj službi Brčko distrikta je evidentiran povećan broj oboljelih od varičela, odnosno ospica, u odnosu na prethodni period ove godine. Nadležni kažu da nema mjesta za paniku jer je to uobičajena situacija sa početkom prvih hladnih dana. Zašto se sad u ovom periodu više javljaju? Zato što je ovo hladni period, jesen, zima, kad se zatvorene prostorije, jer ove ospice, varčele spadaju u infekcije, one koje se prenose za zarazne bolesti, koje se prenose kapljičnim putem, kašljanjem i kijanjem. Prema tome, uzročnik ospica je virus varičele ili virus herpes zostera. Od ospica niko nije pošteđen. Najčešće oboljevaju djeca uzrasta do 10 godina, ali i starije osobe koje nisu preležale ospice u dječjem razdoblju, pojasnila je Mirjana Kuzmanović, šef higijensko-epidemiološke službe. Uvijek je bolje i ne trebaju roditelji da paniče i uvijek je bolje da djeca prebole ove zarazne ospne groznice u dječjem uzrastu, jer lakše podnose prvo visoku temperaturu, dalje on može s temperaturom 38 do 39 da se igra, dok odrasla osoba sa tom visokom temperaturom ne može, ona bukvalno liježe u krevet. To nije teško zarazno oboljenje, da ne treba da se stvara panika i što je najvažnije, znači liječenje, izolacija, simptomatska terapija, daju se taj puder za ospice. Kuzmanovićeva je ovom prilikom kazala da nema straha od epidemije, te da su varičele prisutne tokom cijele godine, ali usled niskih temperatura zbog kojih građani češće borave u zatvorenim prostorima, broj oboljelih je povećan. Tokom novembra u Brčkom su prijavljena 84 slučaja, dok je u prvim danima decembra već evidentirano oko 21 lice oboljelo od ospica. Maja Zudin Vehabović, kandidat je stranke za Bosnu i Hercegovinu, za upražnjenu poziciju šefa odjeljenja za zdravstvo brčanske vlade. Predstavnici Jadranka grupacije sa Malog Lošinja u Brčkom predstavili uslove zapošljavanja u njihovim turističkim objektima za vrijeme odlazeće turističke sezone. Brčanskom tužilaštvu danas u nadležnost predata tri lica, uhapšena zbog sumnje da su otjeli Edina Zećirovića, posljednji put viđenog 17. novembra.
Poštovani gledaoci, pratili ste Objektiv. Hvala na pažnji i prijatno.